Bog svima, moje ime je Margi Goleš, imam 24 godine i iz Zagreba sam. Nedavno sam diplomirala komunikacijske znanosti u Briselu i prije toga sam sudjelovala u Erasmus projektu u Višiju. Po hodnicima fakulteta sam vidjela slike i iskustva drugih ljudi sa Erasmusa i nisam znala što je to Erasmus. I onda sam išla na stranice fakulteta, istraživala, gledala i kad sam vidjela da tu postoji i jedan scholarship, odnosno stipendija, znači da nije sve o mom trošku, onda sam se vrlo jednostavno odlučila za to, stavila sve na papir, prezentirala mami i ona se složila s tim i tako je moje Erasmus putovanje započelo. Osim multikulturalnosti koju svi spominju, mislim da sam ja više doživjela taj osobni neki razvoj i shvatila koliko Erasmus znači ne samo na vašem CV-u da to lijepo izgleda, da ste bili na projektu ili da ste bili na razmjeni, već to puno govori o vama kao osobi, to govori o vama da ste sposobni izaći iz te zone komfora i suočiti se sa stvarima za koje ne znate kako će se stvari odvijati. Samo se bacite u to i onda nalazite solucije dan po dan, korak po korak. Zapravo je vrlo jednostavno, no ja mislim da je veći problem kod ljudi strah. I onda samo izmišljaju da je, teško, da je ovo, ono, da je, tako da, mislim da više strah igra ulogu. Na Erasmus zaista može ići svako, nebitno koje rase, koje financijske situacije, koja je vaša priča, tu postoje stipendije, tu postoje ljudi koji su iza vas, koji vas guraju naprijed i ako vam ništa zapne, a neće, uvijek imate nekoga iza sebe, imate cijelu instituciju iza sebe i zaista tko god želi od sebe napraviti nešto i postati netko, svakako bi im sugerirala da se prijave i pridruže Erasmus obitelji.